Roman Šokački memento nastavak je književnog opusa Viole Matagić-Šinka, a ideja za ovaj roman dugo je u njoj tinjala. Kad sam otišla u mirovinu i dobila više vremena, onda sam se posvetila književnom radu i jako sam radosna što sam napisala ovaj roman, sam baš posvetila zavičaju iz Slavonije. I na ovaj način sebi ispunila želju koja se u njoj dugo rađala, da iz njezinog do jučer novinarskog pera izađe roman sa šokačkom tematikom. Roman govori o životu u Slavoniji, o šokačkom životu, o našem seljaku, o ljudima, pogotovo ženama koje su izmještene iz svog zavičaja i koje osjećaju jaku nostalgiju i želju za povratkom u zavičaj. Publici koja se na predstavljanju Šokačkog mementa odazvala u velikom broju, urednica romana profesorica Branka Budimski uz preporuku da ga pročitaju pojasnila je i zašto. Ovaj roman treba pročitati prvenstveno svaka mlada djevojka koja je stasala u kraju koji se zove Slavonija. Zato da čitanjem romana i praćenjem sudbina glavnih junakinja kaže ja ovako neću. Točka. Realizaciju romana financijski su pomogli grad Županja i Vukovarsko-srijemska županija. Riječ je o zaista impresivnom zavičajnom romanu gospođe Viole i kao Vukovarsko-srijemskoj županiji, ispred Vukovarsko-srijemske županije bilo nam je zadovoljstvo sudjelovati u sufinanciranju ovog zaista evo jednog, mogu reći, od najboljih romana s kojima sam se do sada susrela. Pročitala sam ga u jednom dahu i preporučujem svim gledateljima Vinkovačke televizije da učine isto. Izdan je u nakladi Vinkovačke nakladničke kuće u oko 400 primjeraka. Uz autoricu, urednicu, producenta na predstavljanju romana govorila je profesorica Županjske gimnazije Dubravka Bijelić. Ulomke je čitala učenica gimnazije Županja Dajana Đučar. Predstavljanju Šokačkog mementa nazočio je poznati bečarski sin Šima Jovanovac koji je otpjevao nekoliko pjesama.